Od ubica Zorana Đinđića, Sretko Kalinić nalazi se u Zagrebačkoj bolnici, gde je zbrinut nakon jučerašnjeg ranjavanja. U hrvatskoj policiji kažu da su ga saslušali i da će sa njim ponovo razgovarati kada mu se zdravstveno stanje stabilizuje, kao i da u Zagreb stižu dvojica srpskih inspektora kako bi pomogli u istrazi. Hrvatska policija nije želela da saopšti dodatne detalje, osim da Kalinić, koji je rođen u Zadru, ima hrvatsko državljanstvo. Možemo reći da je potvrđen njegov identitet, iako još i u tom smislu provodimo određene aktivnosti i određene provjere, a naravno da će na njegov daljni status u Hrvatskoj sasvim sigurno imati utjecaj i činjenica da je on hrvatski državljanin. To neće sprečiti Srbiju da zatraži izručenje Kalinića, kaže ministarka pravde Snežana Malović. U pisanju izjavi za B92 ona navodi da će Srbija podneti zahtjev za izručenje, čim dobije zvaničnu potvrdu o njegovom hapšenju, iako zbog posjedovanja hrvatskog pasoša Kalinić ne može biti izručen Srbiji. Za sada postoji dogovor Ministarstva pravde Srbije i Hrvatske da se pristupi potpisivanju ugovora o međusobnom izručenju domaćih državljana okrivljenih za krivična dela organizovanog kriminala i korupcije. Očekujem da će do toga doći čim Hrvatska izvrši ustavne promjene. Želela bih da napomenem da sam postupak ekstradicije može trajati i više mjeseci. Ukoliko Sretko Kalinić na kraju bude izručen Srbiji, gdje je u odsustvu osuđeno ukupno 40 godina zatvora, zbog tri otmice, dva dela terorizma i više teških ubistava, među kojima je najznačajnije ubistvo premijera Zorana Đinđića, on će imati pravo da traži ponavljanje suđenja. Ukoliko Sretko Kalinić bude izručen Srbiji, on će biti odmah upućen na izdržavanje kazne. Njegovo je pravo da podnese zahtev da mu se ponovi suđenje u njegovoj prisutnosti i ukoliko se ispune uslovi, sud to obično dozvoljava. U takvoj situaciji sud bi ponovio suđenje, ali samo u odnosu na njega, ne dirajući u pravosnažnost presude za sve ostale optužene. Zbog svoje okrutnosti, Sretko Kalinić je u podzemlju poznat po nadimku Zver. Kako prenose mediji, taj nadimak dobio je zbog više zverskih ubistava, među kojima je i morbidno ubistvo srpskog kriminalca Zorana Savića, koga je sekirom rasekao na komade, čekići mu smrvio krupnije kosti, a ostatke tela zapalio. Važio je za najsurovijeg, jest bio ubica bez pardona, ali ništa manju težinu nema ni Miloš Simović. Neko vreme pred ubistvo premijera Đinđića on je izrastao, da kažem, upravo po zverstima u figuru koja je odskočila u tom klanu i na neki način čak potisnuo u pojedinim situacijama i Mileta Lukovića kuma. Dakle, Miloš Simović uopšte nije, ajde krenuti za podcenjivanje, a ako možemo, svrstit ćemo ga u podjednako opasno kao i Kalinića, ako ne i gore od njega. Podsjetimo, Sretko Kalinić ranjen je juče nedaleko od Zagreba, a hrvatska policija je ubrzo objavila fotografiju osobe koja se traži zbog tog napada. Iako identitet nije objavljen, na fotografiji se nalazi Miloš Simović, također član zemunskog klana, osuđen za učešće u ubistvu Zorana Đinđića. Policija se saopštila da je tokom noći pretresla nekoliko stanova širom Zagreba, ali da Simović nije pronađen. Direktor srpske policije Milorad Veljović sinoć je rekao da očekuje da će se i Simović tokom dana naći iz rešetaka i nije isključio mogućnost da su odbegli zemunci povezani i sa klanom osumnjičenog narkobosa Darka Šarića.